Proteklu 36. sednicu Skupštine opštine Šid obeležilo je duže izlaganje predsednika opštine Zorana Semenovića, a na aktuelno stanje u kome se nalazi naša lokalna samouprava nakon proglašenja vanredne situacije zbog olujnog nevremena koje nas je zahvatilo 19. jula ove godine. U svom obraćanju predsednik je izneo da je do sada nadležna komisija prikupila dokumentaciju o pričinjenim štetama na 1400 privatnih i javnih objekata na teritoriji opštine Šid, dok je u pogledu poljoprivrednog zemljišta šteta pričinjena na 6000 hektara, uglavnom useva kukuruza i suncokreta, i oštećeno je 800 poljoprivrednih gazdinstava, dok je velik broj također površina pod voćnim zasadima potpuno i uništen. U prvim procenama sada se govori da šteta iznosi oko 1,5 milijardi dinara, što je visina ovogodišnjeg projektovanog godišnjeg budžeta za opštinu Šid. Iz današnjeg dnevnog reda izdvajamo i usvajanje odluke o rebalansu budžeta i dosadašnjim prihodima i rashodima, a nešto više rekao nam je predsednik Skupštine opštine Tihomir Stamenković. Prve dve tačke vezane su za budžet, odnosno za izveštaj šestomesečni za prvi šest mjeseci ove godine o izvršenju budžeta, a drugi o rebalansu. Kad je u pitanju izveštaj o izvršenju budžeta za prvi šest mjeseci, veoma je važno istaći da je on izvršen u procentu od 51%, što znači da je dobro planiran i da se izvršava onako kako je planiran, što je nešto što svakako može i da se pohvali, a i da se istakne kao stvar koja funkcioniše, odnosno nešto što nismo imali dugi niz godina. Budžet je stabilan, redovno se sve servisira iz njega i nadam se da će tako i biti u daljem periodu. Odbornici su doneli i odluku da nova projekcija budžeta opštine Šid u ovoj godini bude 1,653,187,000 dinara, a zbog priliva sredstava sa viših nivoa vlasti, kaže predsednik Stamenković. Što se tiče rebalansa budžeta, on je ovog puta urađen zbog usklađivanja, zbog sredstava koje su prišli, tako kažem, pribavljeni, odnosno obezbeđeni za ostvarivanje projekata koji su početi ili će se realizovati tokom ove godine. Govorimo o sredstvima koje smo dobili od Republike Srbije, odnosno od pokrajinske administracije, tako da taj rebalans budžeta je zbog usklađivanja na više, odnosno sredstva koja su pristigla, da bi se realizovala moraju da budu i budžetski obrađene, odnosno moraju da se isplaniraju i samim tim realizuju kroz projekte. Na današnjoj sednici Skupštine opštine Šid doneste su i odluke o radnopravnom statusu člana opštinskog veća Cvjetka Rakića, dok su na mesta direktora imenovani Milenka Subić u javnom komunalnom preduzeću Standard i Nikola Tarajić u ustanovi za sport i rekreaciju Partizan u Šidu. 17 razmatranje predloga odluke o utvrđivanju